Tromjesečna djevojčica Belmina Ibrišević dobila je pasoš, potvrdio je njen otac Edmir. Ljekarica pedijatrijske klinike u Sarajevu kažu da je njeno stanje trenutno stabilno, te da je pokrenut proces izmještanja u Njemačku, gdje je pred Belminom tek velika bitka. Predstojio je presađivanje koštane srži, što je zahvat koji košta oko 200.000 eura. Belmina je postala simbol BH revolucije koja jutros nije završena, tek je počela. Nakon jedinstvenog matičnog broja otklonjena je još jedna administrativna prepreka za izmještanje djevojčice Belmine Ibrišević na hitno liječenje u inostranstvo. Nakon što je pasoš stigao, olakšanje, bar privremeno, osjetila je i majka koja je sa kćerkom smještena na pedijatrijskoj klinici u Sarajevu. Jučer sam došla kod nje da budem ponedjeljak, sam je oko 3 sata poslije podne napusta da bi to sve izganjala. Tek sam jučer oko 7 navečer došla kod nje. Više nikad ne ostane, definitivno. Kako bi se spasio Belminin život, sarajevski ljekari su pokrenuli proces za njeno izmještanje na liječenje u Njemačku. Ono što mi možemo sa sigurnošću reći da je u ovom momentu da je njeno stanje zdravstveno stabilno. Radi se o vrlo teškom obliku bolesti, zašto je naš kolegi pokrenuo proces za izmještanje radi transplantacije, pa to je sve u toku. Belminin otac nije pak ni danas u mogućnosti biti sa kćerkom i suprugom. Da, moj muž trenutno u Gračanici, nijeko od nas ne može biti, nemamo što se kaže da ovdje se gdje plaća stan, nemamo tu mogućnost, a da imamo normalno da bi bio ovdje i on svaki dan nam dolazio, ali ne može. Sjetimo se samo nje, ono nje nje hoće i to je to. A mi imamo dalje snage za sve. Predstavnici vlasti jučer nisu poslušali građane koji su potaknuti Belmininim slučajem protestima tražili usvajanje zakona o jedinstvenom matičnom broju. Tek pred jutro dogovor s njima postigao je visoki predstavnik. Ja ću probati da dobijem neku većinu u PIK-u na ambasadorskom nivou, da, i onda bi mogli vidjeti kako dalje. Najbolje bi bilo naravno da sticajem tih okolnosti koje imamo, da bi se ubrzao domaći proces, ali moguće su i druge opcije međunarodne zajednice. Da. Majka tromjesečne Belmine izražava nadu da druge bebe i njihove porodice neće morati proći isti težak put do jedinstvenog matičnog broja koji je u njihovom slučaju značio život.